Samo tužilaštvo može da riješi slučaj stradanja nesrećnog mladića, rekao je to predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, komentarišući podizanje krivične prijave protiv patologa Željka Karana. To je jedino mjesto koje može da riješi taj slučaj i tužilaštvo je trebalo da više uloži napora da to prije bude i da se izbjegnu bilo kakve javne špekulacije o tom. S druge strane, patolog Željko Karan kaže da je podnošenje izveštaja protiv njega rezultat elementarnog neznanja onog koji je to podnio, te da se ne osjeća krivim. Komentarišući proteste grupe Pravda za Davida, srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić smatra da nikakva politika kao ni politička partija ne može da skupi toliki broj ljudi koliko broji grupa Pravda za Davida, te da svako ima pravo da protestuje. Ono što sam cijelo vrijeme o tome govorio, ljudi imaju pravo da protestuju i niko im to pravo ne može osporiti. U pitanju je tako težak i osjetljiv slučaj da bilo kakav pokušaj zloupotrebe političke tih protesta je štetan. Moje uvjerenje je da ti ljudi rade sami, nikakva politika to nije mogla proizvesti, nikakva politika nije u stanju skupiti toliko ljudi koliko je Davor Dragičević u stanju da skupi. Zašto? Zato što ljudi u njemu vide iskrenu želju da sazna pravdu za ono što se desilo njegovom sinu. Ivanić dodaje da niko nema pravo da na nasilan način rješava bilo šta, a pogotovo ovaj slučaj. On ističe da će stati uz narod ako bilo ko krene da vrši silu na grupu Pravda za Davida. Ja moram reći, mislim da ti ljudi imaju pravo da protestuju, a svaki pokušaj nasilnog urušavanja tih protesta, ja moram reći da nisam bio na tim skupovima, ali ako bi krenula policija na njih, da ih silom rastjeruje, ja ću biti prvi koji će stati i braniti pravo naroda, pravo naroda da protestuje i da iznose svoj stav. Iz Republičkog tužilaštva kažu da su oni uzeli ovaj predmet i da ga je preuzelo posebno odjeljenje za suzbijanje korupcije, organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala. Zbog velikog interesovanja javnosti ovaj predmet će u narednom periodu biti prioritet tužilaštva, rekla je portparol tužilaštva Dragica Tojagić. Iako je izvještaj podnesen još prošle sedmice, zanimljivo je da u MUP-u Republike Srpske ćute i ne oglašavaju se oko toga.